Naša naredna priča dolazi iz Tuzle. Tamošnje vlasti odlučile su motivisati mlade da upišu neko od deficitarnih zanimanja. Za učenika prvog razreda srednjih škola osigurali su i novčanu podršku od 80.000 maraka. No ono što je najvažnije, sa tim zanimanjima je mnogo lakše naći posao i u zemlji i u Evropi. Priča Vahidina Mujagića. Deficitarna zanimanja su zavarivač, zidar, fasader, izolater, krojač, konobar, kuhar, plinski i vodoinstalater, autoelektričar, stolar, tapetar i rukovalac rudarske mehanizacije površinskog kopa. Što se tiče rukovalca rudarske mehanizacije površinskog kopa, da imamo veliki interes od malih privrednih subjekata gdje bi se posle završetka tog odgojno-obrazovnog procesa mogli direktno zaposliti u tim firmama. A što se tiče inostranstva, moram vam reći da imaju strašno dobre plate. Da potakne roditelje da razmisli o tome da djeca upišu zanimanje sa kojim će sutra imati posao ovdje u Bosni i Hercegovini, a ne znam u Njemačkoj ili nekoj drugoj evropskoj zemlji. Dakle, naš je cilj da evo na ovaj jedan način podržimo naše učenike, da podržimo našu privredu i da odgovorimo upravo zahtjevima tržišta rada na našem terenu. Na tržištu rada traženi su i tesari, certificirani računovođe, profesori biologije, likovne i muzičke kulture. U Tuzlanskom kantonu je registrovano 78.000 nezaposlenih, a najviše je NK i KV radnika. Oni su najtraženiji, ali poslodavac zahtjeva više. Mnogi od njih nemaju završene obuke, nemaju certifikate i samim tim ne mogu dobiti posao kod određenog poslodavca. Mislim da bi se tu dodatno trebalo uraditi više na povezivanju, odnosno usklađivanju obrazovnog sistema i tržišta rada, ali evo isto tako i službe za zapošljavanje je spremna da učestvuje u tome kako bi na pravi način prevazišli ove probleme. Iako nije zvanično proglašeno deficitarnim zanimanjem, tržištu u Tuzlanskom kantonu nedostaje i geobušača. U saradnji sa firmama koji se bave geobušenjem imamo odobreno 10 radnih mjesta sigurno poslije njihovog završenog obrazovnog ciklusa. Uz napomenu da trenutno geobušači imaju platu veću od direktora javne ustanove Mešovita srednja rudarska škola. A veće plate od direktora rudarske škole imaju i brojni medicinski radnici koji se školuju u Tuzli i odlaze u Evropu. Broj odjeljenja u medicinskoj školi ove godine ipak neće biti povećan, jer resorno ministarstvo pokušava usmjeriti učenike da postoje i druga zanimanja osim njegovatelja u Njemačkoj.